Dobro jutro, četvrtak je 13. april. Ja sam Una Čilić i hajde da vidimo šta ima danas u Šta ima. Danas će u Mostaru biti održana sjednica Vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Da napomenem stare vlade, jer nova vlada još nije formirana, iako je prošlog petka istekao rok koji je postavio visoki predstavnik Christian Schmidt. A kad će biti nije baš jasno, barem nije meni. A jučer je predsjednica Federacije BiH Lidija Bradara rekla da što se nje tiče vlada je formirana i da se čeka potvrđivanje. Ona je ovo rekla nakon sastanka sa potpredsjednicima Federacije BiH Refikom Lendom i Igorom Stojanovićem. Uglavnom, vlada još nije formirana jer predsjednica ovog entiteta nema saglasnost oba potpredsjednika. Lendo i dalje odbija dati saglasnost za novu vladu, ali kaže da će SDA u narednom periodu ponuditi rješenja u vezi sa formiranjem vlade. Nije precizirao o čemu se radi, ali je rekao da će biti predloženo nešto što će odgovarati svima. Nastojimo da pokušamo u narednih 10 dana još jednom da dođemo do rješenja prije nego što visoki predstavnik donese svoje odluke. Ja lično smatram da bi bilo bolje rješenje svako nego ono što će visoki predstavnik donijeti. Potpredsjednik Federacije BiH Igor Stojanović ne slaže se sa rokovima i kaže da je na sceni samo kupovina vremena, kao i da ne postoje mehanizmi kako bi se riješilo stanje u federaciji. Participirate 20 godina u federalnoj vladi, ne nudite nikakva rješenja za prevazilaženje situacije niti za unapređenje demokratije, a sada kada nemate koalicione partnere, predlažete neka rješenja koja još niko nije vidio, a već je prošlo 6 mjeseci od izbora. Smatram to u najblažu ruku pokušajem fatanjem za slamku kako bi se ostalo u vladi federacije. A danas u BiH niz posjeta. Dolazi predsjednik Azerbejdžana Ilham Alijev sa delegacijom od oko 100 članova. Neki od njih su već u BiH. Tako je premijer Federacije BiH Fadil Novalić već juče se sreo sa ministrom ekonomije Azerbejdžana. A Alijev će biti dočekan uz vojne počasti, a predviđene i susret sa članovima predsjedništva BiH. Kako kaže Fena, bit će razgovora o ekonomskoj saradnji sa posebnim naglaskom na saradnju u oblasti energetike. Dalje danas stiže i ministar vanjskih poslova Španije José Manuel Álvarez Bueno. Sa njim će se sastati i ministar vanjskih poslova BiH Elmedin Konaković, a bit će primljen i u predsjedništvo BiH. Sa druge strane u Španiju putuje Denis Zvizdić, predsjedavajući predstavničkog doma parlamentarne skupštine BiH. On će se tamo sastati sa zvaničnicima parlamenta kao i sa predsjednicom Kongresa Španije, ali i pod predsjednicom Senata. U Mostaru danas, pored Vlade Federacije i Nešto za mlade, održava se 3. TEDx konferencija u organizaciji Koleđa Ujedinjenog svijeta. Govornici će da podijele svoje ideje i da potaknu inspirativne diskusije. Gosti govornici su muzičar i osnivač rock škole Mostar Orhan Oha Maslo i antropolog i lingvista Dejan Durić. A cilj konferencije je okupiti ideje vrijedne dijeljenja i osigurati platformu gdje mislioci i osobe koje prave promjenu inspirišu jedni druge da preispitaju način na koji razmišljaju. I na kraju upozorenje. Ne vjerujte kad vam neko preko telefona nudi priliku za investiciju koja vam navodno garantuje zaradu. Istraživanje na kojem je radio BBC preko godinu dana otkrilo je mrežu stotina različitih investicionih kompanija koje su prevarile ljude za više od milijardu dolara. Eto, sa ovim na umu vas ostavljam. Ja sam Una Čilić i čujemo se neki drugi put u Šta ima podcastu. Ćao!